Kako solidarnost građana može pomoći u liječenju onih koji za preglede nemaju dovoljno sredstava, pokazuje i primjer trke za ozdravljenje u Brčko distriktu. Veliki broj žena kroz ovu trku dobit će priliku da besplatno uradi mamografski pregled kao i papa test. Procjene kažu da oko 1.500 žena na godišnjem nivou u Bosni i Hercegovini oboli od karcinoma dojke, a oko 600 žena izgubi tu bitku. Ukoliko biste svojim koracima mogli pomoći drugoj osobi koju čak i ne poznajete, da li biste to uradili? Upravo na takav potez odlučili su se u Brčko distriktu, ali i još 15 gradova širom države. Trka za ozdravljenje simboličan je naziv kroz koji će registracijom od 15 maraka prijavljeni takmičari obezbijediti besplatne mamografske i ginekološke preglede pojedinim ženama. Trka ili šetnja će se održati 1. oktobra u Sarajevu. To je već poznati brendirani događaj gdje je na 10.000 da učesnika bude. To je isto jedna podrška ženama oboljelim od karcinoma dojke prvenstveno, a i podizanje svijesti zdravih žena. Žene koje su operisane nosit će ove pink majice, podrška će nositi bijele majice, tako da Brčanke naše sve znaju, svake godine smo tu i evo zaista nam prilaze, registruju se i na taj način nam daju veliku podršku. Bitno je da se o malignim bolestima govori i da se oboljelima pomaže, jer je velika šansa za izlječenje ukoliko se maligno oboljenje otkrije brzo. Bar ako ništa drugo, ovo registracijom da pomognemo, da se može mamograf doći, da žene se pregledaju, jer time se otkrije dosta onih koji ne žele da odu da se pregledaju, ali naravno taj mamograf pomogne i na taj način da se žene prijave i dođu i izliječe i budu izliječene. A glavni inicijator za osnivanje udruženja Brčansko srce bila je Mirsada Ahmetbašić i kaže da je ponosna na žene koje danas idu njenim stopama i pomažu svim oboljelim od malignih bolesti. Prije 15 godina sam imala ideju da osnujem udruženje oboljeli od malignih obolje i kao udruženje borbe protiv droge. Međutim, uspjela sam registrovati, realizovati ovo udruženje i jako sam zadovoljna što mi nastoje, idu mojim putem i mojim željama i rade upravo onako kako sam željela. Sad im pričam. Ja sam vama pričala lijepu priču, a vi danas sve bolje i bolje. Istraživanja kažu da se najveći broj malignih bolesti otkrije upravo na besplatnim pregledima koje iniciraju ovakve ili slične udruženja, pa je zbog toga bitno podržati ovakve akcije.